U 2021. godini izostale su mnoge manifestacije i sportska takmičenja koja realizuje i finansira Sportski savez Požege. Ovaj savez broji oko 39 klubova, a koliko novca će koji klub dobiti najviše zavisi od sredstava koje lokalna samouprava dodeli ovoj organizaciji prilikom raspodele budžeta. Pored sredstava za finansiranje klubova, ove godine izdvojene su sredstva i za školski sport. Treba reći da je ova godina bila godina kada je Sportski savez održao redovnu izbornu skupštinu u našem gradu na kojoj su izabrana nova radna tela našeg saveza. Nova uprava novi saveza je uspjela da obiđe sva sportska borilišta u svim sportskim disciplinama i uveri se u stvarno stanje i broj djece koja treniraju u pojedinim klubovima. Što se tiče finansijskog dijela koji pominjete, treba reći da je opštinska uprava i ove godine posle održane skupštine izdvojila za sljedeću godinu 40 miliona dinara za takmičarski klubski sport u našoj opštini, znači za sve klubove koji se nalaze na teritoriji, koji su prijavljeni na teritoriji naše opštine, i plus milion dinara za školski sport pomoću kojih se finansira svako sportsko takmičenje u osnovnim i srednjim školama. Svi klubovi sa teritorije naše opštine koji žele finansijsku pomoć u 2022. godini moraju dostaviti potrebnu dokumentaciju, a koliko će novca koji klub dobiti zavisi od više faktora. Ipak, glavni uslov za dobijanje određenih novčanih sredstava za narednu godinu jeste da do 15. januara 2022. godine moraju se opravdati finansijska sredstva koja su dobijena i potrošena u 2021. godini. Prvi deo godine kalendarske 2021. se pravda posebno, to su već klubovi uradili. Drugi deo 2022. godine, kao što smo rekli, pravdaju do 15. januara, ali opet, malo možda zvuči konfuzno, ali opet postoji posebna tabela gde klubovi sastavljaju prvi i drugi deo i ta tabela se zove završna tabela pomoću zapravdanje sredstava koja je dodeljena od strane opštine. Opet kažem, komisija već zaseda, klubovi se već raspituju o rokovima za pravdanje sredstava i normalno raspituju se o rezultatima bodovanja i dodjele za 2022. godinu. U roku od nekoliko dana smatram i mislim da će biti obavešteni svaki klub posebno će biti obavešten o rezultatima i već u januaru mjesecu počinje potpisivanje ugovora sa opštinom za dodjeljivanje sredstava u 2022. 40 miliona dinara je značajna suma novca koju će Sportski savez imati na raspolaganju za finansiranje naših klubova u predstojećoj godini. Bez obzira što je se ta suma udvostručila u odnosu na 2020. godinu kada je iznosila 20 miliona dinara, problem se uvek javi kod raspodele sredstava. Uglavnom, svi očekuju više nego što dobiju. U toku je već uveliko zasedanje komisije, opštinske komisije koja na određen način po pravilnicima i po slovu zakona boduje svaki klub pojedinačno. Jedan od nekih od uslova ću samo nabrojati, a to je brojnost članova svakog kluba posebno, godina osnivanja, na primjer, broj licenciranih trenera, da li klub ima seniorski tim ili samo mlađe kategorije itd. itd. Ali opet, uslov za dobijanje sredstava i kad komisija rasporedi sredstva za 2022. uslov za dobijanje tih sredstava je naravno realizacija potrošenih sredstava u 2021. godini. Pored finansijskih klubova, Sportski savez finansira i organizovanje raznih sportskih manifestacija. Ove godine izostao je kros kao i MOS igre, ali po prvi put Požega je bila domaćin sportskih igara mladih. Naša opština ugostila je veliki broj dece koje su se takmičila u četiri discipline. Ove godine, kao i prošle godine, organizacija jesenjeg i prolećnog opštinskog školskog krosa je izostala, naravno zbog pandemije koronavirusa. Nadamo se sljedeće godine da će se to promijeniti, da će se steći uslovi epidemiološki za održavanje te dve sportske manifestacije školske na nivou naše opštine. Što se tiče MOS igara, evo baš
stigao je dopis iz Nove Varoši koja je trebala da bude domaćin ovih posljednjih 37. Monskih igara, gdje će se odlučiti da li će uopšte biti održane Monske igre ove godine u Novoj Varoši ili će to po kalendaru organizacije Monske igara preći u Crnu Goru, tačnije u Kolašin. Sportski savez Požega je ove godine zajedno sa lokalnom samoupravom organizovao manifestaciju pod nazivom Sportske igre mladih. Organizacija podrazumevala takmičenje u više disciplina koje su organizovane na više lokacija u našoj opštini, kako u otvorenom, tako u zatvorenom prostoru. Medalje i nagrade ove godine nisu izostale, a tome se naši najmlađi i raduju najviše. A što se tiče nastavka saradnje organizacije, tu smo za saradnju kako sa našom opštinom, tako i sa okolnim opštinama koje su kao gosti ove godine ispunili sva naša očekivanja, poslali decu u velikom broju, takmičili se i naravno ponijeli lepe utiske u svoje gradove, u svoje opštine. Sportski savez je sportska organizacija koja vodi računa o sportskim klubovima, njihovim interesima, statusu sportista u odgovarajućim oblastima. A prema zakonu o sportu, svi sportski klubovi koji imaju za cilje posticanje razvoja sporta moraju biti učlanjeni u asocijaciju sportova i to je osnovni uslov da bi uopšte imali pravo da konkurišu za određena materijalna sredstva iz opštinskog budžeta kojima raspolaže Sportski savez Požege.